Dobar dan svima, još jednom hvala što ste došli. Kao što znate, povod današnje konferencije je organizacija istorijskog evropskog seniorskog prvenstva, organizacije Judo saveza, čitave sportske javnosti i Crne Gore. Vrlo jednostavno i vrlo konkretno. Od 23. do 27. Judo savez, čitava sportska javnost i država Crna Gora bit će epicentar evropskog, a slobodno mogu reći i svjetskog judoa. Organizacija ovakvog prvenstva je velika privilegija za sve nas, ali i obaveza i prilika da se pokažemo i dokažemo da smo kao država Crna Gora voljni, kadri i sposobni da organizujemo i najveća evropska takmičenja. Siguran sam da će to otvoriti velike mogućnosti za neke druge saveze, za neke druge sportove, za organizaciju sličnih evropskih prvenstava. Sama činjenica da učestvuje 48 zemalja, sve judo vele sile Evrope i preko 420 takmičara, da je među njima preko 25 osvajača olimpijskih medalja, 30 osvajača svjetskih medalja, 50 osvajača evropskih medalja, sve u seniorskoj konkurenciji, je podatak za sebe da je to krem evropskog, a slobodno mogu reći i svjetskog judoa, imajući u vidu šta Evropa predstavlja kad je judo u pitanju na planetarnom nivou. Ono što bih želio posebno da istaknem i da naglasim, da organizacija ovakvog prvenstva je bila nemoguća bez podrške Vlade Crne Gore, Ministarstva financija, Ministarstva sporta i naših sponzora. I ja im se ovom prilikom još jednom ovako javno zahvaljujem. Mislim da je to i državnički odnos prema sportu, a i kad su u pitanju sponzori, jedna ogromna i onako velika društvena odgovornost prema sportu. Ono što mogu još ovako posebno da naglasim, da puno izazova bilo tokom organizacije ovakvog prvenstva. Sama činjenica da smo u Podgorici morali da rezervišemo preko Judo saveza preko 650 soba je podatak za sebe. Sve te ljude, odnosno sportiste, sportske radnike, samo dočekati, smjestiti, se kaže, ajde, biti dobri domaćini tu, tih 5, 6, 7 dana, neki su već i stigli juče, neki danas dolaze. Definitivno aktivnosti se onako aktivno dešavaju svih ovih dana, je činjenica za sebe šta to predstavlja i koja je to prilika da promovišemo Crnu Goru ne samo sportski, nego i turistički i kao dobri domaćini u svakom drugom smislu. Ono što je bio najveći izazov, mislim da je to sportska infrastruktura. Mi jesmo onako geografski mala država i po broju stanovnika, ali slobodno možemo reći da smo sportska nacija. Sama činjenica da sada dvorana Morača, bivši sportski centar i BMX arena su bili na limitu zadovoljenja kriterijima za organizaciju ovakvog prvenstva, je onako teško možda za objasniti iz našeg ugla, ali je to fakat. Zatim, morali smo puno toga da improvizujemo u okviru dvorane Morača, sportskog centra, ali siguran sam da dvorana Morača teško da je bilo kada ljepše izgledala ili će izgledati, ali siguran sam da ćemo svjedočiti svi zajedno tim slikama. Moram ovom prilikom, možda nije prava prilika, ali jeste. Mi dan danas, iako je ovo danima lijepo vrijeme, vidimo na mnogim mjestima dvorana Morača prokišnjava, tamo su kante. Iako pored svih ovih obaveza koje imamo, pratimo i vremensku prognozu, mnogo nam je to bitno zbog tih slika koje treba da pođu u Podgoricu, iz Podgorice, tako da ja moram i tu činjenicu da podijelim i neka čuju svi oni koji treba da rade na tome i da se to što prije rešava. Za ovo je kasno, ali za bilo što drugo. Znači, bitnije takmičenje. I što se mene tiče na kraju, poziv za sve građane, građanke, čitavu sportsku javnost da dođu u dvoranu Moraču,
23. 27. svaki dan preliminarne borbe od 10 časova, finalni blokovi od 16 časova borbe za medalju, svečano otvaranje 24. u 15 časova, da dođu u što većem broju, ulaz je besplatan, nijesmo željeli da zloupotrebljavamo ovu priliku, želimo da budu pune tribine, da iz Podgorice i na taj način pođu najljepše moguće slike, sve će to biti praćeno putem satelitskog signala, imali smo tu obavezu po ugovoru sa Evropskom judo unijom, znači ne da će pratiti Evropa, nego i čitava planeta. I onda cilj nam je svima nama da tribine budu što punije, jeste to malo zahtjevno držati se kaže od 10 časova do svaki dan do 18 časova, ali siguran sam u onim ključnim momentima da će se tražiti stolica više. Još jednom hvala i za sva moguća eventualna pitanja sam na raspolaganju.